prvi put paralelno sa Beogradom i Novim Sadom i Niška publika moći će da uživa u najboljim svetskim dokumentarnim filmovima. Jubilarni 10. festival angažovanog filma Slobodna zona počinje u petak 7. i trajeće do srede 12. novembra. Na otvaranju u bioskopu Vilin Grad biće prikazano ostvarenje posvećeno jednom danu poznatog svetskog muzičara Nika Kejva. Naziv je preuzet iz njegove zbirke pesama na margini jedne beleške vezane za tu zbirku stoji ovaj naziv koji su autori iskoristili da ovaj film tako i nazovu. Ovim filmom počinje Slobodna zona i u Nišu i u Beogradu i reč je o filmu koji izaziva veliku pažnju i stručne javnosti i gledalaca Slobodne zone. Niški kulturni centar i Odbor za ljudska prava lokalni su partneri Slobodne zone. Oni se od 2006. godine trude da u Nišu budu prikazani filmovi koji su na svetskim festivalima dobili nagrade i izazvali veliku pažnju gledalaca. Termin ljudskih prava se jako često pogrešno tumači, vrlo apstraktno, a ja mislim da upravo kroz ove filmove ljudska prava dobijaju svoje lice. Tako da jezgro Slobodne zone jeste angažovani film, jezgro Slobodne zone jesu filmovi koji pričaju o ljudskim sudbinama diljem planete, o problemima, o okruženjima koje mogu da budu očas i naši problemi i naše okruženje u kome živimo, tako da to jesu par excellence ljudska prava i pitanja koje se tiču ljudskih prava. Na programu Slobodne zone nalazi se još 10 filmova koji će biti prikazani u sali Niškog kulturnog centra. Treba izdvojiti ostvarenje Vima Vendersa So zemlje koji će biti prikazan u subotu 8. novembra i igrani film Pleme ukrajinskog režisera Miroslava Slaboshpitskog koji će zatvoriti festival.